Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 30. maj. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa šefom misije OEBS-a u Srbiji, ambasadorom Andreom Mauricijem, o učešću ove organizacije u reformskim procesima u oblasti vladavine prava, reformi pravosuđa, kao i o stanju u medijima u Srbiji. Predsjednik je ocenio da je za Srbiju najvažniji zadatak završetak reforme pravosuđa, koja je uslov za nastavak sveukupnih reformi u državi, dolazak većeg broja stranih investitora i ekonomsku stabilnost. Istakao je da će Srbija nastaviti sa reformama ne zbog Evropske unije, već zbog svojih građana. Srbija i Slovačka imaju veoma dobre partnerske i prijateljske veze, kao i sve bolje ekonomske odnose, a danas je zatvoreno jedino otvoreno pitanje potpisivanjem sporazuma o regulisanju duga Srbije prema Slovačkoj republici, izjavila je premijerka Ana Brnabić. Brnabić je zahvalila Slovačkoj na kontinuiranoj podršci Srbiji na evropskom putu i podvukla da je Slovačka jedna od zemalja Evropske unije koja svaki put glasa da se otvori najveći broj poglavlja, za čije je otvaranje Srbija spremna i zagovara agendu proširenja Unije. Također zahvalila je i na principijelnom stavu Slovačke da ne prizna jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, kao i na tome što uvek glasa uz Srbiju kada je u pitanju članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama poput UNESCO ili Interpola. Ukazala je i da su nacionalne manjine važna stvar koja povezuje dve zemlje. Ministar financija Siniša Mali najavljuje povećanje minimalca u septembru, kao i značajnije povećanje plata i penzija u drugoj polovini ove godine. U toku prošle godine smo povećali minimalnu cenu rada sa 143 dinara na 155 po satu, čime je prvi put pređena cifra od 27.000 dinara mesečno. S tim ćemo nastaviti i dalje. Naredno povećanje će biti u septembru i to radimo zajedno sa privredom i sindikatima. Samo želimo da to bude na realnim osnovama kako bismo imali zdravu privredu koja to može da iznese, rekao je Mali u intervju za B92. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća izdvojilo je više od 2 miliona dinara za nabavku sezonskog cveća. Za prolećnu sadnju obezbeđeno je preko 40.000 sadnica, dok će se na jesen posaditi 30.000 sadnica na javnim površinama širom Staropazovačke opštine. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca porazom od ekipe Zlatibora iz Čajetine završili su sezonu. U utakmici koja je odigrana u Hali Park u Staroj Pazovi, gostujuća ekipa pokazala je nadmoćnost i slavila rezultatom 106-89. Sutra pretežno oblačno, svežije, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinama, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 11 do 15, a najviša od 17 do 20 stepeni. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji.